Beogradski sajam 2006. godine doneo je odluku da svoje dve manifestacije, Međunarodni sajam hrane i piće i opreme i Međunarodni sajam vina, usmeri na predstavljanju tradicionalnih prehrambenih proizvoda i pića i okupljanje njihovih proizvođača. Tada se samo naslućivalo bogatstvo koje se tokom godine održavanja i razvoja ove manifestacije predstavilo javnosti Srbije i sveta. Da je proizvodnja tradicionalne hrane ne samo pitanje kulturnog i nacionalnog identiteta, već i osnova za ozbiljan posao koji može u kratkom roku da donese prosperitet krajevima kojima je najpotrebniji, procenilo je Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, koje se zajedno sa Ministarstvom trgovine od samog početka uključilo u realizaciju i dalo podršku ovoj manifestaciji. Već prvi sajam etno hrane i pića, održan krajem novembra 2006. godine, okupio je 95 izlagača. Na sajmu su se predstavili proizvođači iz Užica, Valjeva, Srema, Leskovca, Novog Sada, Malog Iđoša i Beograda, kao i inostrani izlagači iz Španije, Mađarske, Grčke i Francuske. Pa prvi sajam etno hrane koji je održan još davne 2006. godine je bio jedan pionirski poduhvat Beogradskog sajma i Privredne komore Srbije, regionalnih privrednih komora, agrobanke u to vreme, a i mnogih entuzijasta, proizvođača tradicionalne domaće hrane, da se pojave na ovom prvom sajmu etno hrane u regionu. Sajam je pokazao rezultate već u početku, u narednim godinama ovaj broj sve više i više raste, region Jablaničkog i Pčinjskog okruga, posebno onaj koji mi ovde predstavljamo, ide Privredna komora dala veliku pomoć za održavanje ovakvog sajma, dalo je značajne rezultate da je od 2006. godine pa evo do danas. Šta to znači? To znači da smo povukli nešto što smo imali u prošlosti i ono što smo zaboravili, a to je u stvari proizvodnja te zdrave tradicionalne hrane, da je na neki način promovišemo i da damo do znanja da je ta hrana i ti proizvodi koje smo spremali u nekoj dalekoj prošlosti mogu da budu autentični i vrlo zanimljivi u ugostiteljstvu, u turizmu, i to se tako i pokazalo. Postoji veliko interesovanje i ugostitelja i mnogih hotelijera i svih onih koji se bave hranom, pa i oni koji se bave distribucijom i proizvodnjom hrane i distribucijom, naravno, ne samo ovde u našoj okolini, u našem regionu, nego već u Evropi i u celom svetu. Sajam etno hrane je doprineo da kroz promociju, kroz veliku promociju i kroz veliki broj izlagača dođemo u situaciju da mnogi proizvođači polako su prešli u proizvođače, u preduzetnike, formirali svoje radnje, pa čak i svoja preduzeća, i njihova roba je našla mesto i na tržištima, znači ne samo u regionu, kao što sam rekao, nego i van Evrope i u Americi. To je jedan pokazatelj i jedan dobar način da sačuvamo taj istorijski identitet koji je vezan upravo za proizvodnju i za naša tradicionalna jela, da sačuvamo recepte, da sačuvamo ono što je autentično za područja. Naravno, tu su i razna pića, vina, alkoholna pića, sve ono što na neki način proizvođači nisu mogli da istaknu i da pokažu negde šta proizvode. Kvalitet je pokazao svoje, tako da smo u proteklom periodu uspeli da i brendiramo određene proizvode, a to nam je pomoglo da kroz brendove određenih proizvoda poput leskovačkog ajvara, domaće sprže, leskovačkog roštilja, leskovačkog roštilj mesa, leskovačke ljutenice i mnogi drugi proizvoda, uspemo da mnoge proizvode i kroz domaćinstva, kroz gazdinstva, kroz proizvodnju omogućimo da mnogi žive od svojih proizvoda. Samo jedan kratak podatak na kraju, da je recimo proizvodnja ajvara bila u početku brendiranja, u početku prvog sajma etno hrane 2006. godine bila negde između 15 i 20.000 jedinica, teglica, kako hoćete, a da je ovo sada došlo do nekih milion teglica, jedinica. Stvarno, možemo reći da je sajam etno hrane i savet koji je upravo i vodio ovaj sajam u proteklih 13-14 godina uspeo da promoviše Srbiju kroz
hranu, jelo i piće. Istovremeno sa prvim sajmom etno hrane i piće organizovana je i revija rukotvorina i revija torti u organizaciji naše praktike, koja je okupila 167 učesnica. Mnogo od njih su postale preduzetnice u godinama koje su sledile. U 2018. godini organizaciju revije rukotvorina, suvenira, slavskih kolača i torti preuzelo je Društvo srpskih domaćina. Koncept promovisan u 2006. godini obuhvatio je široku izlagačku platformu predstavljenu na regionalnom principu, orijentisan na poslovne posetioce i dugoročne aranžmane, stručni prateći edukativni program, zatim promociju proizvoda i običaja regiona. Od 2007. godine nagrađivanje najboljih proizvoda dao je i dobre poslovne rezultate za učesnike. Sajam etno hrane i pića posetili su dobavljači restorana, hotela, malih trgovinskih radnji, ali i trgovinskih lanaca iz Srbije. Iste godine, učešćem delegacije privrednika iz oblasti Kijelce u Poljskoj, sajam dobija internacionalni karakter, pa je tendencija rasta manifestacija i u ovom smeru nastavljena narednih godina. Pored Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, finansijsku podršku sajmu etno hrane i pića obezbedila je i Gradska uprava Beograda, čim je i sajam dobio dva dugoročna pokrovitelja i finansijera. U pojedinim godinama sajam su finansijski pomogli i Privredna komora Srbije, Agrobanka, Dunav osiguranje i USAID agrobiznis projekat. Nemerljivu pomoć u organizaciji nastupa proizvođača iz svih regiona Srbije, promociji i učešću u stručnom i pratećem programu od samog početka davala je i daje Privredna komora Srbije. Pored komore tu su i Zadružni savezi Srbije i Vojvodine, Grad Beograd i predstavnici lokalnih samouprava, turističke organizacije, asocijacije proizvođača i međunarodne organizacije za pomoć preduzetništvu. Pored izlagača iz Srbije, na sajmu etno hrane i pića do sada su se predstavili izlagači i učesnici programa iz Republike Srpske, Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Rumunije, Bugarske, Grčke, Rusije, Italije, Albanije, Indije i Kube. Visok nivo stručnog pratećeg programa sajma etno hrane i pića obezbeđen je saradnjom sa stručnjacima iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, Privredne komore Srbije, Zavoda za intelektualnu svojinu, Zadružnog saveza Srbije i Vojvodine, Društva srpskih domaćina, Saveza poljoprivrednih inženjera i tehničara, Etnografskog muzeja, Beogradske politehnike, Škole za dizajn, zatim Uluputsta, Asocijacije balkanskih komora, Fudor agriculture organizacije i Evropske banke za obnovu i razvoj, ambasade Španije i Italije. Svoj doprinos dali su i proizvođači i učesnici manifestacije prenošenjem sopstvenih znanja i iskustava. Šarolik promotivni program omogućio je posetiocima manifestacije da uživo upoznaju narodne običaje vezane za ishranu i serviranje hrane iz svih delova Srbije, ali i iz različitih istorijskih perioda. Prikazano je mnogo toga, od ručka iz vremena kneza Miloša Obrenovića do knedli sa ajvarom, ali i od vina iz Velike Hoče do vojvođanskog kitnikeza. Predstavljeni su pobednici lokalnih takmičenja, kobasicijade, kulinijade, slaninijade, študlijade, duvančvarkijade i drugih, što je bila jedinstvena prilika da se istovremeno probaju i najukusniji proizvodi svih vrsta. Narodna kola, gradske igre i predstavili su nam igrači svih generacija. Za sve brojniju publiku kuvali su i poznate ličnosti sveta muzike i sporta. Egzotične ukuse drugih kultura prezentovali su nam i gosti iz inostranstva. Posetiocima sajma etno hrane i pića, čuveni basmati pirinač, lično je pripremala i servirala njena ekscelencija Narinda Čohan, ambasador Indije u Srbiji, a također probali smo i kubansku hranu i pića. Na sajmu etno hrane i pića saznali smo kakav ukus imaju prava srpska kobasica, pirotska peglana kobasica, sprža, vurda, žmulj i već zaštićeni uz pomoć sajma etno hrane i pića, leskovački ajvar, kačerski homoljski med. Eksponatima koje smo videli i okusili su tartufi u medu, prepeličje jaja, puževi proizvodi od nojevog mesa. Verovatno, najveću raznovrsnost ponudili su i proizvođači voćnih sokova, likera rakije i vina koji nisu samo namenjeni uživanju, već i očuvanju zdravlja. Na sajmu etno hrane i pića degustirali smo i romanijski skorup kajmak, jedinstven po ukusu i načinu pripreme. Za visok nivo kvaliteta pakovanja i promociju proizvoda tokom svih ovih godina nagrađen je veliki broj proizvođača. Od 2013. godine na sajmu se dodeljuje i jedno vrhunsko godišnje priznanje.
Sajam etnohrane i pića, robna marka iz Srbije, koji su do sada poneli sledeći izlagači. Budimirović iz Šapca, Drenovac iz Zarilja, Bistro 1881, Srpska trojka iz Subotišta, Mleko Čirko iz Krupca iz Pirota, Trivuk iz Zemuna, Naši voćari iz Milićevog sela i Jerry Catering Service Farma Bela Reka iz Žagubice. Sajam etno hrane i piće na Beogradskom sajmu dostigao je epitet najveće smotre proizvođača tradicionalnih rukom rađenih proizvoda u regionu jugoistočne Evrope. Bez podrške stručnjaka, entuzijasta, institucija Republike Srbije okupljenih u Savetu sajma etno hrane i pića, održavanje i uzlazna tendencija ove manifestacije ne bi bila moguća. Zato radost napretka, uspeha i doprinos afirmaciji tradicionalnih prehrambenih proizvoda, negovanju i zaštiti kvaliteta, ali i robnih marki, unapređenju metoda pakovanja i prodaje, napretku domaćinstva koje su se posvetila ove vrsti proizvodnje, unapređenju zdravlja i kulture ishrane i života u različitim delovima Srbije, a pre svega zaštiti kulturnog identiteta, istorijskog nasleđa i tradicije srpskog naroda, Beogradski sajam deli sa članovima Saveta. Kako su naši istorijski koreni duboki, a znanje i iskustvo veliki, veliki su mogućnosti za napredak u proizvodnji, zaštiti prezentaciji i plasmanu tradicionalnih prehrambenih proizvoda Srbije, što predstavlja zadatak za sajam etno hrane i pića u vremenima koje dolazi.